taj sporazum nama omogućava da u oktobru mesecu već, ako napunimo, naravno, pre toga gasno skladište u Mađarskoj, povlačimo 3 miliona kubika, a novembar, decembar, januar po 6 miliona kubika dnevno. Podsjetit ću, potrošnja gasa u Srbiji u letnim periodima između 4 i 4,5 miliona kubika na dnevnom nivou, a u zimskom periodu, u zavisnosti od temperature, od 11 do 15 miliona kubika. S obzirom da mi imamo i gasno skladište u Banatskom Dvoru, kapacitet 450 miliona kubika i sa mogućnošću, znači tehničke mogućnosti postoje da iz Banatskog Dvora dnevno vučemo 5 miliona kubika, sa ovih 6, govorimo o zimskim mesecima, kada je najjača zima, mi ćemo spasiti naše gradove pre svega. Cena grejanja, to sad zavisi od ulazne cene po kojoj ćemo kupiti gas. Znači, za početak je dobro da ga imamo, jer kad ga nemate, onda jednostavno niti će građani moći da koriste benefite, odnosno jednostavno naš gasni sistem Beogradske elektrane rade na gas, to je prva stvar. Druga stvar, kada pričamo o našoj privredi, o investitorima stranim, oni su ovde zato što su kod nas jeftini energenti i jeftina radna snaga, ali kad nemate energente, oni ne mogu da rade.